Dalekovod 2x400 kV Ernestinovo-Pečuh predstavlja novu međudržavnu interkonektivnu vezu između elektroenergetskih sustava Republike Hrvatske i Republike Mađarske. Od transformatorske stanice 400/110 kV Ernestinovo do transformatorske stanice 400/120 kV Pečuh. Izgradnjom predmetnog dalekovoda povećala se pouzdanost opskrbe električnom energijom istočne Hrvatske. Novoizgrađeni dalekovod omogućio je i jačanje veze sjever-jug između navedenih elektroenergetskih sustava, osigurao tranzitni pravac za jugoistočnu Europu te osigurao izravni spoj Mađarske i BiH, kao i južne Hrvatske, što omogućava prijenos viškova proizvedene električne energije iz hidroelektrana u okolne elektroenergetske sustave. Isto tako, novoizgrađeni dalekovod osigurava i mogućnost trgovine za hrvatski i mađarski elektroenergetski sustav, te smanjuje mogućnost velikih poremećaja u sustavu uslijed eventualnih havarija. Priprema izgradnje dalekovoda Ernestinovo-Pečuh započela je još 1998. godine kada su Hrvatska i Mađarska elektroprivreda zaključile da postoji zajednički interes za izgradnju dvostrukog 400 kV dalekovoda između transformatorskih stanica Ernestinovo i Pečuh. Osnovana je radna grupa koja je intenzivno radila na pripremi predmetnog dalekovoda. Tijekom prve polovice 2008. godine proizvodili su se čelično-rešetkasti stupovi dalekovoda te nabavljala potrebna elektrooprema. Da bi u listopadu 2008. godine po dobivanju pravomoćne građevinske dozvole započeli građevinski i elektromontažni radovi na izgradnji hrvatske dionice dalekovoda Ernestinovo-Pečuh. Istovremeno, mađarski je partner gradio svoju dionicu dalekovoda. Hrvatska dionica dalekovoda Ernestinovo-Pečuh u duljini od oko 44 km smještena je u Osječko-baranjskoj županiji i to u katastarskim općinama Orlovnjak, Ivanovac, Čepin, Petrijevci, Darda, Jagodnjak, Bolman, Petlovac, Šumarine i Luč. Sastoji se od 117 čelično-rešetkastih stupova. Vrijednost investicije hrvatske dionice dalekovoda približno je 159 milijuna kuna, a investitor je Hrvatska elektroprivreda.